uz moju bih dalje je bliže. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović te ministar trgovine Srbije Rasim Ljajić dogovorili su korake povodom odluke Prištine o uvođenju sporne takse na sve robe iz Bosne i Hercegovine i Srbije. Predstavnici Bosne i Hercegovine i Srbije neće sudjelovati na sastancima radnih tijela CEFTE ove nedelje u Prištini, kao ni na ministarskom sastanku u okviru CEFTA nedelje, također u Prištini 3. prosinca, a sve dok ne ukinu spornu taksu. Upućeno je i pismo visokoj predstavnici Europske unije za vanjske poslove Federiki Mogherini te drugim EU zvaničnicima kojima se traži pritisak na Prištinu. Tražimo veći angažman Evropske komisije, obzirom da je Evropska komisija na jedan način pokrovitelj CEFTE, jedan od značajnijih financijera, mnogo je uložila u ovu zonu slobodne trgovine i mislimo da bi bilo neophodno uključenje Evropske komisije kako bi se ovaj problem prevazišao. Treći razlog su ove mere motivisane ekonomskim motivima interesnih lobija na Kosovu, pojedini proizvođača koji su hteli da na ovaj način eliminišu konkurenciju i prosto zarade uvođenjem ovakvih kontramjera, jer odmah posle uvođenja ovih takse od 10%, sva roba koja se uvozi iz Srbije, Bosne i Hercegovine, cena u maloprodaji je povećana za najmanje 10%.